Pogledajte ovo. Sočne, mirisne, savršeno zapečene makarone sa sirom. Idealne kad želiš brz i ukusan ručak bez mnogo muke. Ako voliš kremasta jela, ovo je pun pogodak. Krenimo na recept. U ključavu vodu dodajte 1 kašičicu soli, pa skuhajte 400 g makarona. Zatim umutite 5 jaja pa istresite u 500 g svježeg sira. Dodajte 7 kašika kisele pavlake i 1 kašičicu soli. Procijedite kuhane makarone i istresite u pleh. Prelijte sa 100 ml ulja. Napišite u komentar iz kojeg grada me gledate, voljela bih da znam. Pospite parmezanom i susamom. Pecite u prethodno zagrijanoj pećnici 15 minuta na 200 stepeni. Umutite 2 jajeta i 100 ml mlijeka pa prelijte makarone. Vratite u pećnicu da se peče još 10 minuta.